Dragi prijatelji sporta, dobar vam dan, dobrodošli u 412. izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Proteklih 7 dana bilo je veoma dinamično kada su u pitanju sportska dešavanja, tako da ćemo u narednih 30 minuta da vam donesemo priče iz svijeta košarke, judoa, karatea i šaha. Nadam se da će za nekoga od vas biti sve zanimljivo, a da će poneko od vas naći bar nešto lijepo za sebe. U narednih 30 minuta uživajte sa nama i dobro nam došli. Srednjoškolski centar Gemita Peyron Banja Luka upisuje redovne učenike u gimnaziju, medicinsku i ekonomsku školu. Od 2012. godine posebnu pažnju posvećujemo mladim aktivnim sportistima, predstavnicima na domaćim i međunarodnim takmičenjima, motivisanim da ostvare svoje sportske snove i steknu adekvatno obrazovanje. Učenjem do diplome, sportom do medalje. Košarkašice u elitnom BH rangu takmičenja odigrale su utakmice 6. kola. U Banja Luci ekipi Feniksa gostovala je ekipa Rudar Sporta iz Ugljevika. Favoriti su bile domaće košarkašice, a budući da su u gostujućem sastavu bile samo 6 košarkašica, od kojih je jedna bila povrijeđena, dileme nije bilo. Darko Kosić, trener Feniksa, automatski odlučio da Nikolina Džebo i Tamara Kapor, dvije Feniksove reprezentativke, neće ni ulaziti u igru, te da će što je moguće više minuta rasporediti na mlađe igračice. Tako je i bilo. Feniksova mladost je bila borbena i rastrčana, što je rezultiralo rekordnom pobjedom od 90 poena viška, rezultatom 122-32. Na razne načine se može komentarisati ova utakmica, da li je trebalo ovako ili onako, ipak činjenica je da se radi o najvišem rangu BH takmičenja i svaki sekund, skok, asistencija ili poen mnogo su važni za mlade igrače koji naprosto vape da pokažu šta znaju. U domaćem sastavu sve igračice su se upisale u strijelce, a titulu MVP-a zasluženo je ponijela Jelena Tadić, koja je ubacila 40 poena, zabilježila je 11 skokova i 8 ukradenih lopti. Samo nju ćemo izdvojiti, ali moramo reći da su i ostale djevojke koje predvodi Darko Kosić dale svoj maksimum da ispune sve zadatke. Po završenom meču imali smo i sagovornike, pa poslušajte šta su nam rekli iz tabora domaćina. Drago mi je što smo imali utakmicu u kojoj naše juniorke i kadetkinje imaju znatno veću minutažu i mislim da su iskoristile na pravi način. Ja sam siguran da si ti svojim djevojkama ipak nabio određen pritisak pred ovu utakmicu u smislu da moraju da odrade određene zahtjeve, da odrade određene akcije koje vježbate, koje trenirate i da je njihova koncentracija morala da bude na visokom nivou. Stoga znam da im nije bilo lako. Da li su ispunile očekivanja? Jeste, mi smo danas trenirali, imali smo malo drugačije zadatke nego na običnim utakmicama i mislim da su odradile sve onako kako smo se dogovorili. Kako ti gledaš ovu utakmicu? Kako ti analiziraš ovu utakmicu? Šta možeš dobro, a šta ne dobro da izvučeš? Jako teško analizirati ovakav tip utakmice, ali generalno situacije u kojima djevojčice kadetskog uzrasta igraju odbranu na način na koji vježbamo na treningu, u kojem trče kontru, šutiraju, pogađaju trojke, mislim da je sasvim dovoljno za jedan ovakav tip utakmice. Da li je moguće očekivati da Feniks bude 100% do kraja ligaškog dijela? Apsolutno, i do kraja sezone kompletno, znači ne samo ligaškog dijela, već i play-offa. Stvarno smo zadovoljni kako smo odigrali, bili smo tu 40 minuta, smo dali svoj maksimum i to je rezultat i pokazao. Koliko je teško igrati jednu utakmicu ovakvog tipa gdje znate da imate protivnika koji ne može da vam parira, a morate da odradite sve ono što je trener pred vas stavio? Pa to je malo teško, mislim nije toliko teško, ali je malo nezgodno igrati, tako da... Niste popuštali od prvog do zadnjeg sekunda? Nismo, dali smo svoj maksimum od početka do kraja. Reci mi, jesi li ti zadovoljan svojim izdanjima u ovoj tekućem dijelu sezone? Jesam, sad jesam. Nadam se da će biti tako do kraja. Nakon 6. kola slijedi reprezentativna pauza u kojoj selekcija BiH želi da ostvari dobar rezultat u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, čemu će svoj doprinos dati i već spomenute igračice Feniksa, Tamara Kapor i Nikolina Džebo, a društvo će im praviti i još jedna igračica iz Banja Luke, to je Dragana Domuzin iz Banjalučkih Orlova. Recimo i to da su Orlovi i Feniks na čelu prvenstvene tabele sa perfektnim učinkom i to je svakako signal da je riječ o najozbiljnijim kandidatima za trofeje u ovoj sezoni. Protekli vikend u Banjalučkoj sportskoj dvorani Borik bio je rezervisan za borilačke sportove. Karate klub Energija i judo klub Banja Luka održali su tradiciju sjajnih turnira koji već godinama predstavljaju manifestacije od posebnog značaja.
Iako je pandemija koronavirusa uzrokovala da turniri budu organizovani sa znatno manjim brojem učesnika, organizatori mogu da budu zadovoljni kvalitetom takmičara koji su nastupili na ovim tradicionalnim smotrama sportskog takmičenja i druženja. Karate klub Energija, uprkos delikatnoj situaciji, nastavio tradiciju svog turnira u znatno skromnijim uslovima, ali po kvalitetu ovo je bila manifestacija koja je opravdala epitet jedne od najboljih na prostoru bivše Jugoslavije. Turnir koji pamti i izdanja na kojima je nastupalo više od 1500 boraca, sada je ugostio 308 takmičara iz 28 klubova koji su došli iz Crne Gore, Hrvatske, iz Federacije BiH i Republike Srpske. Kao i sve do sada, tako i ovaj sportski spektakl predstavlja više od igre. Evo, osmi put smo domaćini na Grave Energija turniru u Banja Luci. Ove godine poštujemo sve epidemiološke mjere. Turnir se održava pod posebnim uslovima, ali na ovaj način pokazujemo da ćemo držati sport i u dvorani Borik i u gradu Banja Luci. Svaka čast i veliko hvala ovim ljudima koji se trude. Nekako čini mi se evo i ovog ljeta i jeseni da je karate pokazao posebnu vitalnost. Mislim da ćemo svi jednu manifestaciju u karateu koja je bila i prethodnih godina uspjeti održati, to jeste pod posebnim mjerama, u uslovima kakvi jesu, ali mislim da je važno da nastavimo dalje, život ne može stati i da to zbog ove djece i da ćemo u narednim godinama vratiti se nekom svom starom načinu života i rada i da ćemo ponovo ovdje gledati 2000 učesnika i pune tribine roditelja i navijača. Sada je najvažnije da ova djeca sačuvaju zdravlje i svi mi ostali i život ne smije stati. Veliko hvala Grave osiguranju, pored karate kluba Energija, ta društvena odgovorna kompanija pomaže i neke druge klubove. Ja ovaj put pozivam i druge privredne subjekte, znam da je svima teško da se uključimo, da sačuvamo sport. I ovakve klubove, ovo samo može biti na ponos svima. Karate klub Energija je u protekle godine dala nekoliko šampiona, učestvuju na svjetskim i na evropskim takmičenjima. Ova godina Dado nije reper. Ni zašto, u ovoj godini je važno da se sačuvamo, da održimo sport u gradu Banja Luci, a do godine mislim da će to biti puno drugačije. U duhu nas karatista je u suštini da se ne predajemo i da se borimo. To smo učili cijeli život i mislim da je organizacija ovog osmog Grave Energija Kupa u ovakvim uslovima pokazatelj da smo na neki način to naučili u životu. Isto tako i ovu dječicu koja su zajedno sa nama učimo tome. Nema predaje, moramo biti optimisti, moramo ići dalje. Život mora da pobjedi, sport mora da pobjedi, tako da ponosan sam što smo uopšte uspjeli da održimo ovaj turnir i dugujemo veliku zahvalnost našem generalnom sponzoru Grave osiguranju, institucijama grada, Ministarstvu porodice, omladine i sporta. Dugujemo veliku zahvalnost ovim takmičarima i klubovima koji su odvažni došli ovdje danas. A to je samo pokazatelj da nas spaja jedno ogromno i veliko prijateljstvo koje se gradilo svih proteklih 7 godina, evo i ovu 8. godinu. Žao nam je svih onih koji znamo da su tužni ostali kući jer nisu mogli biti učesnici i mi ih ovaj put pozdravljamo u nadi da ćemo se vrlo brzo sresti i da ćemo vrlo brzo ukrstiti rukavice i raditi na kvalitetu i dizati kvalitet jednih drugih kao što smo radili svo proteklo vrijeme. Organizacija turnira svakako u ovim uslovima predstavlja umjetničko djelo i ne bi bilo moguće bez pokrovitelja koji su gotovo jednako važni u svakodnevnom preživljavanju sportskih klubova. Grave Energija Kup bez dileme svoju sigurnost ima u Grave osiguranju, ali sjajno je to što se ovoj šampionskoj manifestaciji pridružila i kompanija Pošte Srpske, koja također u uslovima pandemije koronavirusa pokazuje veliku borbenost. Pošte Srpske podržavaju sve aktivnosti u smislu reklamiranja na ovakvim događajima. Veoma je bitno da ovo opstane ovo ludo vrijeme korone koje nam je neminovno došlo i borimo se s tim. Međutim, kada vidite ovu mladost, ovu dječicu, ovu ljepotu, dobijete snage da idete dalje. Dobijete snage da dalje podržavate ovakve stvari na jedan mali način koliko Pošte Srpske mogu da doprinesu, jer mi nismo neko ko može da mnogo, ali ovo naše malo, ja mislim da njima puno znači. Recite mi, evo, znam kako sportisti opstaju, kako se sportisti bore, posebno naši dragi karatisti koji su pokazali izuzetnu vitalnost. Kako Pošte Srpske u ovo vremenu? Pa i mi se borimo, možemo reći da smo isto tako borci na terenu kao što su naši karatisti borci na ovom parketu. Naši poštari, preko 700 ljudi, svakodnevno izlazi, bori se sa rizicima ugrožavanja svog zdravlja, ali kao što vidite, poštanski saobraćaj funkcioniše. Znači, u potpunosti izvršavamo sve svoje usluge i na usluzu smo građanima Republike Srpske. Ja garantujem da dok god ja budem imala ikakvog uticaja u Poštama Srpske, da će biti podržavan ovaj turnir.
Vratimo se na tatami. Nakon cjelodnevnih borbi na dva tatamija najviše su pokazali karatisti kluba domaćina koji ne učestvuju u borbi za generalni poredak, tako da je prelazni pehar otišao u ruke karatistima banjalučkog Sinđelića, dok su na drugom mjestu bili borci karate kluba 16, a na podijumu treći su bili karatisti iz karate kluba Šibenik. Sigurni smo da svi učesnici 8. izdanja Grave Energija Kupa nose sjajne utiske o fenomenalno organizovanom turniru koje će na svom 9. izdanju nadmašiti sve dosadašnje. U to nas uvjerava i čovjek koji je u pravo vrijeme osjetio potencijal karate kluba Energija, onoga što Branko Derajić i Boris Popović rade, tako da je sa njima i jedan od glavnih krivaca što je Grave Energija Kup jedan od najcjenjenijih klubskih turnira na svijetu. Ako da kažem i do bilo kakvih rezova dođe ako budemo bili primorani, ja ne, sigurno je da je Grave Energija Karate Kup jedan od događaja koji će se sigurno financirati, mislim naći će se sredstva, ali kažem ja se nadam naše poslovanje i u ovoj teškoj godini, borimo se, bit će pozitivno, neće biti na onom nivou koje bi sigurno bilo da nije ove pandemije. Ali dobro, Bože moj, mislim svima je jasno, jasno je našoj upravi, vlasnicima u Austriji kakva je situacija, kakvo je stanje u našoj zemlji, kakvo je stanje privrede, uopšte ne možemo mi sad tu puno promijeniti, mi moramo da se prilagodimo situaciji, to je to. Klinici neka nastave trenirati, da kažem, najbitnije je njihovo zdravlje. A ako neko iskoči od njih i bude šampion, a bit će ih sigurno, to je još bolje. To je svakako jedan dodatni doprinos. Najbitnije je da oni treniraju, da oni nama budu zdravi, da budu uspješni, da kažem, da budu srećni u budućnosti, eto to bi bilo najviše od mene. Nedjelja 8. novembar je bila rezervisana za džudiste i 14. izdanje Međunarodnog kupa Stevan Marković. Organizator Džudo klub Banja Luka učinio je sve da se 350 učesnika iz 32 kluba koji su došli iz Hrvatske, Crne Gore, Srbije, Holandije te klubovi iz Federacije Republike Srpske osjećaju prijatno i bezbjedno u skladu sa preporukama Republičkog štaba za krizne situacije. Sportska dvorana Borik, hram banjalučkog sporta, bila je živa od vreve mladih i onih iskusnih džudista, sve protice na zadovoljstvo organizatora. Ovo nam je prvi put da organizujemo turnir pod ovakvim okolnostima. Ide možda lakše nego što smo mi očekivali. Da li smo se mi dobro organizovali ili su nam pomogli ovi drugi treneri, kogod da je, hvala mu. Vidim da su roditelji došli disciplinu, imamo puno roditelja ovdje, imamo roditelja onoliko koliko i djece, ali evo svi su napolju, čekaju svoj red. Djeca čim završe, oni ih pokupe i stvarno hvala im na tome. Rekao bih da možeš biti zadovoljan i kako ovo izgleda, zaista dvorana Borik po običaju jedno je prijatno mjesto zaboraviti, a posebno na 14. Međunarodnom memorijalnom kupu Stevan Marković. Pa dobro, dvorana Borik kao i uvijek. Recimo da je dvorana Borik ove godine baš podigla svoje standarde, mi smo prijatno smo iznenađeni i upravljačkom strukturom i svim ovim što je dvorana Borik ponudila nam ovaj put. Mi trudimo se da evo, i ovaj 14. kup opravdamo. Organizacijono mislim da smo do sad najbolji, pogotovo kako smo odgovorili u ovim vremenima. Takmičarski, vidjet ćemo kad završi kako ćemo proći. Slikom se vidjelo da je to sasvim u redu, da su ljudi dosta disciplinovani, da su željni takmičenja, jer mnogi nisu čak od februara mjeseca imali takmičenje i onda je to baš jedan motiv za njih. Posebno mi je drago što su ljudi iz dva kluba iz Crne Gore došli, potegli uliki put da bi bili naši gosti. Evo, ovo je baš prvi put, nikad do sad nisu došli. I to mi je naročito drago. Što se tiče današnjeg odziva, ja sam prezadovoljan jer je negdje preko 320, po mojoj informaciji, do sadašnjoj uzelo učešće u ovom takmičenju. Ono što možemo da kažemo jeste da je svakako ova pandemija otežavajuća okolnost. Ali ono što vidimo na borilištima, to zaista nema veze ni sa kakvim pandemijama, ima čiste veze sa sportom, sa željom sportista da otmu i ovaj dan od te pandemije i da sport, možemo reći, pobjeđuje. Pa meni je drago, evo mi se družimo na neki način, naravno na toj propisanoj fizičkoj distanci. Poštujemo sve te mjere, zahvalni smo institutu koji nam je dozvolio da iskoristimo ovaj prostor po tim pravilima i mislim da je bitno da je sve prošlo u najboljem redu i da je ljudima jednostavno drago što je sve to. Mi smo nastali da budemo dobri domaćini,
Podijelili smo medalje, podijelili smo majice pobjednicima, ujedno smo i pokušali da podijelimo radi afirmacije bronzane medalje onoj djeci koja nisu osvojila to takmičenje, ali im je drago da im to bude motiv za neki dalji uspjeh. Bilo je mnogo zanimljivih sportskih radnika sa kojima je vrijedilo porazgovarati i mi smo se odlučili za jednog starog i novog sportskog prijatelja. Svi oni zajedno dali su poseban šmek ovom tradicionalnom sportskom takmičenju i druženju. Pa izgleda sjajno, zaista mi se domaćin potrudio da napravi jedno takmičenje koje može da bude reprezentativno i pokazati kako možemo da odradimo i kako se može odraditi takmičenje i u ovakvim okolnostima. Mi smo već imali neka određena iskustva organizacije takmičenja povodom novonastale situacije i gdje je sam domaćin vidio neke nedostatke, neke greške određene koje smo imali ili neke dobre stvari, da kažemo, imali smo tih dobrih stvari i on je to iskoristio i napravio je zaista jedno predivno takmičenje gdje je, pa da kažemo, veliko iznenađenje. Ovoliki broj takmičara, bilo je više, preko 300 takmičara, tako da mislimo da će teći kako treba i da ćemo samo takmičenje privesti kraju i da nikakvih problema neće biti nakon svega kad se završi. Naši gledalci ste upoznali kao prvog čovjeka judo kluba Laktaši. Da li je tvoj klub prisutan na ovom turniru, s kakvim ambicijama? Anastasija Vujnović, judo klub. Jeste, mi smo tu došli, što kaže, dosta brojni, opet određeni roditelji imaju, što kažu, skeptici su ili, da kažemo, boje se ili na kraju krajeva i jeste takva situacija, ali smo došli dosta brojni i tu imamo dosta dobrih takmičara. Najčešće su to stručni takmičari koji nisu u vrhu judova što se tiče tih malih djece, ali stariji pioniri, kadeti, juniori su tu već, tu su došli naše iskusne takmičarke koje će pokušati da i ovdje osvoje medalju, da budu među najboljima. Nadamo se da hoće, jer zaista lijepo radimo u klubu, ima dosta djece, ima dosta trenera, dosta nas koji radimo kod toga svega i rezultati se pokazuju na samim takmičenjima i nadamo se još boljim rezultatima. Prvo bih se zahvalio organizatoru na odličnoj organizaciji turnira. Borbe proteču odlično, fer i korektne su borbe, sudije rade odličan posao, cijela organizacija na vrhunskom nivou. Što se tiče moga kluba, evo imamo medalja, baš nazivaju sad i Milenijum, znači imamo zlatnih, srebrnih, bronzanih medalja, zaista ide sve kako treba. U cijelom regionu se borimo protiv ove pandemije koronavirusa. Sportisti pokazuju izuzetnu upornost, žilavost i disciplinu. Zbog toga i možemo i da se takmičimo i da treniramo. Znači to mnogo i za ove mlade ljude, a i za naša društva. Pa jeste, velika je želja takmičara, pogotovo naših iz Crne Gore, za borbama. Mi već nemamo, od februara mjeseca nemamo nikakva takmičenja, zato nas je naćeralo da dođemo i pored prijateljstva našeg dva kluba, morali smo doći pored svih tih pandemije, trenutno i virusa koji hara, morali smo doći na takmičenju. Sami znate da je Crna Gora jedna, što se kaže, sada u najvišem regionu što se tiče samoga virusa, ali želja za borbama naših takmičara i mene samoga da pođemo na takmičenje, zađemo vani, nas je naćeralo da dođemo danas ovdje. Zar ne bi bilo dobro kada bi se svi ugledali na sportiste, na našu disciplinu i odnos prema svim obavezama, svim preporukama? Tako je, znači samo ovdje disciplina sama ove dvorane i takmičara samih sa svim NKT pravilima koje se poštuju, da svi građani na Balkanu ispoštuju kao danas smo u ovoj dvorani, ja ubijeđen sam da bi i virus stagirao. Na kvalitet turnira uticalo i to što je u isto vrijeme u Poreču bilo evropsko prvenstvo za juniore. Pandemija koronavirusa uticala i na to da na turniru ne budu ni prijatelji iz moskovskog turbostrojitelja. Ipak, bilo je mnogo mladih i talentovanih boraca koji su pokazali da se i u ovakvim uslovima može dobro trenirati tako da ne trpi ni sportski motiv ni forma. Nije bilo lako odlučiti se koga da vam predstavimo, ali sa zadovoljstvom to činimo. Ja sam Gorana Pržulj, imam godina 8 puni. 8 godina imaš i već imaš pehar i medalje, ali imaš još medalje i pehara? Ne, imam medalje, ali nemam pehar. Ovo je prvi pehara, za šta si ga osvojila? Za borbu. Kao najbolji takmičar? Svaka ti čast, 8 godina. Šta te privuklo judou? Pa prvo sam mislila da neću ništa uspjeti, pa sam htjela samo, nagovorila sam tatu da me dovede i došla sam. Jesi li srećna kao džudista? Da. I reci mi, šta bi voljela kad porastiš kao džudista da osvojiš?
pa volim da imam puno pehara, puno medalja. Odlično. I evo reci mi još malo samo kako si se družila danas ovdje, je li ti drago što i pored korone možeš da treniraš i da se takmičiš? Pa ovdje mi je bilo lijepo, mislila sam da mi neće, ali mi je lijepo i fino je. Ja sam Patrik Savić, judo klub Banja Luka, imam 17 godina i radim super tešku kategoriju. Patrik, ja vjerujem da neki od naših gledalaca već znaju tebe sa judo borilišta, ali reci mi evo kakva ti je ovdje kategorija, kakvo je takmičenje, jesi li zadovoljan organizacijom, kakve ambicije imaš? Pa naravno sam zadovoljan, sjećam sa republičkog takmičenja. Organizacija je veoma dobra i nadam se da će biti, naravno bit će malo manje takmičara nego sa republičkog, zato što je korona već povećao broj zaraženih, tako da očekujem prvo mjesto. Reci mi koliko ti znači uopće što u ovim uslovima imaš priliku i da treniraš, ali i da se takmičiš? Pa mnogo znači da ne bi, naravno, da se ne bi mišići zaboravili i sam judo, da ne bi tehnika otišla, pa i mora se raditi snaga također. Borba na četiri tatamija bila je bespoštedna i najviše uspjeha imali su džudisti Banja Luke koji, poštujući domaćinski fair play, nisu učestvovali u borbi za pehar namijenjen najuspješnijoj ekipi u generalnom poretku, tako da su tu laskavu titulu prisvojili džudisti iz judo kluba Soko M iz Prnjavora, popevši se na najviše postolje ispred drugoplasirane ekipe Kodokan iz Banja Luke i judo kluba Laktaši. Od 6. do 8. novembra u gradu Sunca u Trebinju održano je 27. po redu omladinsko i kadetsko prvenstvo Republike Srpske u šahu. Nastupilo je 102 takmičara iz cijele Republike Srpske. Takmičenje je održano u izuzetno dobrim uslovima i ova smotra može da se ocijeni maksimalnom ocjenom po organizaciji i kvalitetu prikazanog šaha. Radosna vijest je da je Republika Srpska dobila 14 novih šampiona. Ponosan na sve i čelni čovjek šahovske organizacije Republike Srpske, jer savez na čijem čelu je, pokazao je da zna, može i umije. U sklopu dosadašnjih aktivnosti Šahovskog saveza Republike Srpske, moj stručni tim i ja smo imali akcenat da me bio na rad sa mlađim kategorijama. Tako da ovo smatramo kao kruna dosadašnjeg rada. To je nekih 8 mjeseci u uslovima korone gdje smo uspjeli da okupimo 98 učesnika iz svih relevantnih klubova iz cijele Republike Srpske. Znači, prisutni su klubovi od Trebinja do Gradiške i od Bijeljine do Krupe na Uni. Epidemiološki uslovi su takvi da je maksimalno dozvoljen broj učesnika 50 po jednom mjestu odigravanja. Mi imamo 98 na dva odvojena na dvije lokacije u dvije sale, tako znači da smo ispoštovali preporuke kriznog štaba, preporuke Instituta za javno zdravlje i apsolutno se pridržavamo naše mantre od kako je počelo takmičenje u šahu: maska, distanca, dezinfekcija. Maska, distanca, dezinfekcija. I to je ono što nam je omogućilo da održimo 4 takmičenje bez ikakvih posljedica. Ovo je bilo 5. takmičenje u organizaciji Šahovskog saveza Republike Srpske u izuzetno teškim uslovima uzrokovanim pandemijom koronavirusa. I pored svega, šahisti su pokazali da znaju i umiju u teškim uslovima da prirede sjajna takmičenja, a prvenstvo Republike Srpske za kadete i omladince bilo je upravo takvo. Nakon odličnog i neizvjesnog trodnevnog takmičenja u sportskoj dvorani Olimp u Šahovskom savezu ne kriju zadovoljstvo, jer Srpska ima sjajnu šahovsku budućnost. Republika Srpska je, kao što smo već rekli, dobila 14 novih šampiona. Neki od njih su višestruki šampioni Srpske u različitim uzrasnim kategorijama, ali zajednička im je crta da su pokazali odgovornost i hrabrost da u ovim specifičnim uslovima budu sjajni šahisti, a oni najmlađi da budu i razigrani klinci, što i jesu kad se dignu od stola sa šahovskom tablom. Ja sam Đorđe Lukić, imam 9 godina, živim u Doboru, a treniram za šahovski klub Svetozar Grigorić. Ovdje sam drugi put na ovom takmičenju i srećan sam što je ovo republičko ovako ima tradicionalnih igrača. Ponovo sam prvo mjesto, prošle godine sam također osvojio titulu republičkog prvenstva, pa sada sam ponovo odbranio titulu Republike Srpske. Možeš ti meni reći zbog čega se ti odlučio da treniraš i igraš šah? Pa, odlučio sam da igra šah zato što je meni djed pokazao da je to zanimljiva igra i ja sam počeo sa 4 godine da treniram šah. Kao, imao sam 5 godina, a u prvi klub sam išao, šahovski klub Sloga Doboj. Ivana Grubač.
Bilo nas je četiri, pobijedila sam četiri partije i osvojila sam zlato. A reci mi, kako si odlučila da uopšte treniraš? Zbog čega? U školi su imali neki papiri da ako hoćemo da se upišemo i ja sam prestala. Dimitrije Vujović. Bio je stvarno dobar, bili su jaki protivnici i srećan sam što sam osvojio drugo mjesto. Reci mi što ti treniraš šah? Ja treniram zato što ga volim šah. Dan Lateljević. Dobar je bio kvalitet, odlični su igrači. I reci mi što si ti uzeo da treniraš šah? Zato što dolazio sam kod dede i on me učio igrati šah i kada ja pobjedim budem srećan, a kad izgubim pa nekad počne plakati. Slobodan Pištalać, iz šahskog kluba Velemajstora iz Brčkog. Šest puta uzastopno si prvak Republike Srpske. Prvo da mi ocijeniš na početku ovo takmičenje, ovaj vikend, kakav je kvalitet igara bio? Pa, mislim, zadovoljan sam, ali bila je samo trojica. Birali smo dva puta svako sa svakim i zadovoljan sam kako sam odirao. Reci mi, onaj šesti put uzastopno prvak Republike Srpske, da li je to teško i da li se treba puno posvetiti šahu, treniranju i vježbanju? Pa, nije baš tako lagano, ali opet nema toliko ni puno igrača, mislim, svake godine možda bude 10-12, ali treba se posvetiti u svakom slučaju. Reci mi, zbog čega se odlučio jednostavno da igra šah? Pa vidio sam oca i brata kako su igrali i meni se to svidjelo kao malom, pa sam nastavio. Direktor turnira i predsjednik Šahovskog saveza Republike Srpske Aleksandar Kovač izrazio je zahvalnost svima koji su pomogli organizaciji ovog značajnog takmičenja, ali posebno je pohvalio sve učesnike koji su još jednom pokazali da šah Republike Srpske grabi velikim koracima naprijed uprkos svim problemima uzrokovanim pandemijom koronavirusa i dodaje da ovdje nije kraj šahovskim uzbuđenjima u 2020. godini. Pred nama su još tri takmičenja kalendarska, ako dozvoli korona. Da li ćemo uspjeti u tome ne zavisi samo od nas. I sa ovim rezultatima smo najuspješniji savez, sportski savez na području Balkana. Bez lažne skromnosti to možemo da izjavimo. Znači, sva takmičenja i iz dosadašnjeg programa su održana i mi smo zadovoljni rezultatima. Što je najbitnije, djeca imaju kontinuitet takmičenja, nije samo vježba u klubu, bitni su ovakvi turniri da bi oni se još više ojačali i još bolje igrali šah. Upravo zbog toga smo znači odlučili se u sve rizike da napravimo ovo takmičenje, da imamo znači kontinuitet takmičenja. Svjesni smo obaveza, svjesni smo rizika, ali mislimo samo da kontinuiran rad na duži rok može da da odličan rezultat. Toliko u ovom 412. izdanju porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Nadam se da ste uživali u našoj emisiji, u druženju sa nama, tako da izražavam nadu da ćemo se za 7 dana ponovo vidjeti na istom mjestu i u isto vrijeme. Do tada, čuvajte se, budite oprezni, budite odgovorni prema sebi, ali i prema drugima. Do gledanja.